pobednik u svim uslovima proizvodnje, DKC-5075, pripadnik je FAO grupe 450. Ovo je Dekalb hibrid kukuruza sa svim prednostima koje nudi nova genetika. DKC-5075 ima fiks tip klipa, stabilan u lošim uslovima proizvodnje, brzo otpušta vlagu i daje visoke prinose i veću profitabilnost čak i u sušnim proizvodnim godinama. Setva može da se obavi u optimalnom roku, ali i u ranijim rokovima setve. Najtraženiji hibrid u protekloj godini. Preporučeni minimum je 65.000 biljaka po hektaru.